Ono što za sada, dakle, možemo reći, to je da se iza nas nalazi ulaganje kroz razvoj zdravstva Srbije, dodatno finansiranje od oko 2 miliona evra za informatizaciju 20 bolnica u Srbiji, da imamo 6,3 miliona ukupno za razvoj softvera i bazičnih mašina za razvoj informatizaciju domova zdravlja u Srbiji i da se istovremeno kroz ovu informatizaciju već dešavaju procesi već napomenutog ovde u Šapcu, to već imamo, laboratorijskog informacionog sistema, a da svi naravno se okrećemo četvrtoj značajnoj komponenti uspostavljanju već pomenutog radiološkog informacionog sistema. Rokovi su dakle negde vezani za istek ovog planiranog po agendi vremena 2015. godine, a mi danas više nego ikada do sada ubeđeni da ćemo u tom vremenu i realizovati uz nove izvore finansiranja sve ono što je u agendi, odnosno programu, planu i organizaciji razvoja integrisanog informacionog zdravstvenog sistema i predviđeno da realizujemo.